Kad izbori prođu, građani najbolje sude koliko je od obećanog ispunjeno. Vrijeme je za presjek stanja u Banja Luci, gdje su gradonačelnik Igor Radojičić i njegov tim obilježili prvih 100 dana rada. Gradsku administraciju, kaže, učinio je potpuno javno. Izazovi tek predstoje. 100 dana rada novog gradonačelnika i njegove administracije za većinu građana nedovoljno je da bi govorili o velikom napretku. Brojke kažu da je u ovom periodu riješeno 2100 predmeta građana. Da Banja Luka ipak korača napred, građani vide, ali imaju i savjet šta uraditi u narednih 100. Definitivno privreda. Znači privreda. Ako nema privrede, proizvodnje, nema ni zaposlenost, ni ekonomije, ni ničega. Hoće da gradi ovaj spomenik, što je malo je dotjera ured i radi se u kancelarijama normalno, a ne kao prije. Za to vrijeme prvi čovjek Banja Luke kaže, krenuli smo dobrim putem. 25% njegovog izbornog programa Banja Luka 2025 već je pokrenuto. Reorganizacija gradske uprave i 4 javna preduzeća poslovi su koji su do sada obavljeni. Bolna tačka i dalje ostaje toplana pred kojom su već 10 godina svi zatvarali oči. Moja želja je da u narednih 7 dana imamo i konačan prijedlog prema Skupštini grada sa prijedlogom za sistematsko rješenje. Već sad je jasno da to treba biti nova investicija, nova toplana, novi energent. Samo je pitanje pravnog modela i partnera. Za nešto više od 3 mjeseca u rad su puštena 2 mosta, vodovod, pomoćni fudbalski stadion, a radi se i na rekonstrukciji Banjalučkog doma zdravlja. Ugostitelji su dobili duže radno vrijeme, a nova administracija bori se i sa pokušajem otimanja gradske imovine. Jedno od ključnih pitanja ostaje i restrukturisanje gradskog duga od 73 miliona maraka, koje bi omogućilo rebalans budžeta i više novca za neophodne projekte. Nepovoljno je i političko okruženje, što moram na kraju da kažem. To smo osjetili iz kontakta sa investitorima, to smo osjetili iz kontakta sa bankama. U pokušaju da zainteresujemo banke za naš tender, u pokušaju da zainteresujemo investitore za industrijsku zonu, za gradsku toplanu i za neke druge projekte, osjeti se velika sumnjičavost stranih subjekata prema aktuelnim političkim dešavanjima u zemlji. Ponosan je Radojičić i pozicioniranje Banja Luke na regionalnoj sceni, kao i planom da grad na Vrbasu postane Evropska prestonica kulture 2024. godine. Sa društveno odgovornim kompanijama grad će ove godine raditi i na izgradnji dječjih igrališta.